Poštovani gledalci, gledate informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik, ja sam Ivana Ilić. Prošle nedelje počeli su radovi na renoviranju unutrašnjeg prostora u zgradi Centra za socijalni rad u Trsteniku. Vrednost ovih radova je oko 5 miliona dinara, a sredstva su dobijena iz Kancelarije za kapitalna ulaganja Republike Srbije. Radove su tokom dana obišli predsjednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić i narodna poslanica Milena Turk. Ovo je jedno od najznačajnijih ulaganja u prostor zgrade Centra za socijalni rad u Trsteniku u posljednjih 20 godina, čime će ova ustanova konačno dobiti izgled kakav i zaslužuje, istakao je direktor Centra za socijalni rad Dragojlo Minić. Danas ste zabeležili izvođenje radova u Centru za socijalni rad u Trsteniku, a tiče se zamene stolarije, krečenje kancelarijskog prostora, kasnije će se raditi i hidroizolacija zgrade. Do tih para, do tih sredstava iz Kancelarije za kapitalna ulaganja došlo se, zahvaljujući predsedniku opštine gospodinu Ćiriću i poslanici gospođi Mileni, ne samo ovih para u iznosu od 6 miliona, nego i pre toga što smo radili prostor ovde u kome sad beležite ovaj intervju i tu je uloženo 5 miliona. Ako se vratimo nazad 25 godina kad je instalirano grejanje, ovo su prva značajnija ulaganja iz budžeta Republike, jer bi trebalo to biti obaveza lokalne samouprave. Dakle, uštedili smo budžet na ovaj način oko 11 miliona dinara, jer su sredstva došla za opremanje iz budžeta Republike. Kad se ovi radovi završe, nama sledi, odnosno doći će na red i led rasveta, imamo obećanje od predsednika opštine da će i u tome pomoći poslanica, i bit ćemo u tri, ne mogu da kažem, najuređeniji, najopremljeniji centar za socijalni rad u Srbiji, a mi to i hoćemo da budemo bolji od drugih, mi to hoćemo jer imamo kadrove, imamo uslove i ono što ostaje da pravimo rezultate i pravit ćemo rezultate. I ono što je naša sada strategija ili nešto što smo od skora krenuli uz podršku lokalne samouprave, da dođemo do svakog sugrađanina koji je star, bolestan, čije stanje socijalno zahteva našu pomoć i podršku, i tu kažem i pomoć i podrška preko jednokratnih novčanih pomoći. Činjenica da sve to radimo u saradnji sa savjetima mesnih zajednica, radnici centra obilaze zajedno sa njima stare i bolesne, i oni koji nikad nisu došli u centar jer misle da im ne pripada ništa od centra, njima činjenica pripada kao građanima, kao ljudima kojima treba pomoć i podrška socijalne zaštite. Tu je najvažnije što se tiče centra za socijalni rad i mene podrška i lokalne samouprave, podrška i ministarstva, to vas i motiviše i tera da radite više i bolje od drugih. Renoviranje je počelo prošle nedelje, a tokom dana ovu ustanovu obišli su predsednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić i narodna poslanica Milena Turk. Danas smo obišli radove na rekonstrukciji Centra za socijalni rad u vrednosti od 6 miliona dinara i ovo su sredstva vladine kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Ovo su sredstva koje su odobrena za rekonstrukciju socijalnih ustanova, ustanova obrazovnih, i to je cifra od 70 miliona dinara koja je stigla u proteklih nekoliko mjeseci u Trstenik. Dakle, mi trenutno rekonstruišemo i osnovnu školu u Pejovcu i još dve škole u Trsteniku koje su u nekim manjim iznosima, ali sve je to sumarno blizu 70 miliona dinara, što je za našu opštinu izuzetno velika suma i sigurno je da ne bismo samostalno mogli da ulažemo u sve ove objekte. Ovo je jasan pokazatelj dobre saradnje naše lokalne samouprave, opštine Trstenik i vlade Republike Srbije, i ovo su sredstva koje će se opredeljivati za unapređenje usluga, za poboljšanje uslova rada u našim ustanovama, da bi sve ove ustanove zdravstvene i socijalne zaštite bili pristupačnije, ali i energetski efikasnije i pogodnije za sve naše korisnike. Mi naravno nastavljamo sa pisanjem projekata i konkurisanjem za nova sredstva, a danas je bilo razgovora koji su se odnosili i na izgradnju jednog gerontološkog centra koji bi bio izuzetno potreban opštini Trstenik, jer je studija pokazala da ima puno interesovanja i potrebe, i to je nešto o čemu razmišljamo u narednom periodu. Dakle, zajedno sa Centrom za socijalni rad i našom direktorom mi ćemo pripremiti projektnu dokumentaciju i obećana nam je podrška Ministarstva za rad koja će se odnositi na izgradnju ovakve jedne ustanove u našoj opštini. Radovi na renoviranju u planu su da se završe za 10 dana, a za sve to vreme u Centru za socijalni rad radit će bez promene i po uobičajenom režimu rada.
U Većenici Narodnog univerziteta održano savjetovanje za pčelare našeg kraja, na kome su gosti bili eminentni stručnjaci i profesori sa Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu. Teme savjetovanja bile su kako uspjeti u pčelarstvu, kao i tehnologija proizvodnje otkupa i utvrđivanje kvaliteta, kao i kretanje na tržištu pčelinjih proizvoda. Na početku samog savjetovanja goste, predavače i prisutne pčelare pozdravio je predsjednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić, koji je istakao značaj razvoja pčelarenja u trsteničkom kraju. Kod nas su pčelari uglavnom entuzijasti i ovim poslom se bave iz ljubavi, iz hobija i kao naslednici porodične tradicije. Međutim, danas je med sve više tražen i u ovom vremenu kada su prodavnice pune možda neke nezdrave hrane sa pesticidima i raznim hemijskim svojstvima koje nisu baš zdrave i dobre po zdravlje. Med je retka namirnica koja je 100% ispravna i može služiti i kao lek. Zbog toga se sve više i javlja potreba i potražnja za ovim proizvodom, a čak šta više u svetu i u Evropi nego što je to slučaj kod nas, i mislimo da pčelarstvo ima i veliki potencijal za razvoj i kao jedna od grana poljoprivrede treba da se podrži. Zato i mi kao opština nekoliko godina unazad podržavamo naše pčelare i naša dva udruženja. Gledamo da zajednički podignemo na mnogo viši nivo ovu oblast. Želimo da pomognemo, da kažemo, i udruženjima i pčelarskoj zadruzi ROJ da oni svoju delatnost obavljaju na što profesionalniji način. I ove godine smo izdvojili određena sredstva i u budžetu i nadamo se da će udruženje ponovo konkurisati. A naravno, pojavljuju se i neki novi fondovi i pomoć Ministarstva poljoprivrede, sada i IPARD fondova. Pružit ćemo i tu logističku podršku kao opština. Nadamo se da će i jedan dobar sajam pčelarstva moći da se organizuje u Trsteniku, zašto postoji inicijativa oba udruženja. I tu smo rekli da pomognemo. Ovo jednodnevno savjetovanje koje je izazvalo veliku pažnju zajedno su organizovali pčelarska zadruga ROJ, Udruženje pčelara Pomoravlje i Društvo pčelara Srete Nađić. Cilj oba udruženja je okupiti što više članova da bi prisustvovali u ovom predavanju radi edukacije također mladih pčelara kako i starih. Ovog puta smo se, iako smo u suštini dosta različitih udruženja, ovog puta smo našli interes za jedno udruživanje u smislu što većeg sakupljenja članova na ovim predavanjima. Što zapravo sama saradnja još može da doprinese, barem što se pčelara naše kraje tiče? Možete li u ovoj saradnji naći neki drugi interes? Da, naravno, interes je da u budućnosti zajedno konkurišemo za razne projekte, kako od opštine, tako i od Republike. Tako da se nadamo nekoj uspešnoj saradnji i dobrobiti za sve članove oba društva. Informacije koje su prisutni mogli čuti na savjetovanju svakako da su značajne za unapređenje pčelarenja kod nas. Pre svega za one koji su početnici. U tome istakao je Vladimir Gašić, predsjednik Udruženja Pomoravlje Trstenik. Mi smo i povodom toga organizirali jedno lepo savjetovanje i za početnike i za profesionalne pčelare. Prvo predavanje otvorit će nam Nebojša Nedić, profesor sa Poljoprivrednog fakulteta, baš na temu kako uspeti u pčelarstvu, odnosno to je za mlade pčelare koji tek kreću. Drugi predavač je Zoran Stojanović iz Kraljeva, firma je Pčelica, dugogodišnji proizvođač matica, i on će nam kaže nešto o proizvodnji matica, što je jako bitno za pčelarsku praksu, i seljanje, nešto novo. Mislim da je kod nas malo zamrznuto stanje u Trsteniku. Ja pokušat ću zajedno sa predsjednikom drugog udruženja da to pokrenem sa neke mrtve tačke i da mi krenemo polako put Vojvodine, put suncokreta, da se što manje stacionarno pčelari i da krenemo malo više na to seljeće pčelarenje. I treće, možda što je najzanimljivije za profesionalne pčelare, došao nam je direktor najveće firme za otkup meda Medino i ne tako isto manje firme, gospodin iz Belanovice. Oni će da nam kažu šta to treba za otkup meda, koji su njihovi uslovi, malo nešto o tehnologiji meda, o kvalitetu meda koji ide za izvoz. Eto, tako uokvirili smo jednu priču za sve slušalce.
Organizatori i savjetovanja u budućem periodu vredno rade i najavljuju niz drugih značajnih aktivnosti, kao i sprovođenje projekata koji će biti zajednički odrađeni u saradnji sa lokalnom samoupravom. Organizacija opštine Trstenik, grupa od 75 poljoprivrednika iz Trsteničke opštine, juče je posjetila sajam u St. Gallenu u Švajcarskoj. Sajam se završava u nedelju 25. februara. Sajam u švajcarskom gradu St. Gallenu je poznat po dobroj organizaciji i velikom izložbenom prostoru od 9 hala na više nivoa. Na sajmu izlaže 470 izlagača iz oblasti poljoprivrede, a pre svega stočarstva i poljoprivredne mehanizacije. Tokom obilaska sajma, poljoprivrednici Trsteničkog kraja obišli su oko 4 kilometra izložbenog prostora. Naši poljoprivrednici, sa kojima kao vođa puta pošao i predsjednik Skupštine opštine Trstenik Rasim Atanasković, kao i ekipa Radio Televizije Trstenik, pored samog sajma obišla je i stari grad St. Gallen i Bregenz u Austriji. Nakon ove posete, Trsteničani su posetili i Salzburg, a iza toga krenuće put Trstenika, gde ih očekujemo u nedelju. Opširni izveštaj o ovom sajmu možete pogledati u našim narednim informativnim emisijama, a reportažu o ovom putovanju u emisiji Zrno Radio Televizije Trstenik. Vesti zemlje, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ukazom je postavio na dužnost nove srpske ambasadore u Španiji, Turskoj, Slovačkoj i pri Ujedinjenim nacijama i drugim međudržavnim organizacijama u Ženevi, kao i na nerezidencijalnoj osnovi u nekoliko zemalja. Opozvani su ambasadori Srbije iz Austrije, Bosne i Hercegovine, kao i iz Luksemburga, Ruande, sa Malte i Jamajke na nerezidencijalnoj osnovi. Beograd neće odustati od daljih napora da dijalogom dođe do rešenja sa Prištinom, jer se zalaže za kompromise, ali ne i za one koji bi značili poništavanje našeg nacionalnog i državnog bića i suštine, poručio je ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić na konferenciji u Beogradu. A u Beogradu je u tokom sajam turizma jedna od najpopularnijih sajamskih manifestacija u našoj prestonici. Ove godine okupio je rekordnih 1200 izlagača iz 55 zemalja. Da je društveno odgovorna firma, još jednom je pokazala Televizija Plus, koja je u drugoj humanitarnoj akciji donirala opštoj bolnici Kruševac, odeljenju porodilišta, 40 dušeka za dečije krevetiće. Opšta bolnica Kruševac dobila je danas još jednu u nizu vrednu donaciju. Na spisak društveno odgovornih firmi i humanih pojedinaca donatora ovoj ustanovi upisala se i naša televizija. U svoje lično ime i ime zaposlenih zahvalila se direktorka opšte bolnice. Mladi gospodin Vladan Gašić je poklonio porodilištu opšte bolnice Kruševac 40 dušeka za dečije krevetiće, koji će svakako ulepšati boravak našim najmlađim sugrađanima koji se rađaju u ovom porodilištu. Trenutno ginekološko-akušarsko odeljenje je adekvatno opremljeno. Naravno, uvek je potrebno zanavljanje postojećih aparata, pogotovo ultrazvučnog aparata, koji nam je relativno izuzetno potrebno sredstvo i koje koristimo svakodnevno u svakodnevnom radu. U godini za nama u porodilištu opšte bolnice na svet je došlo 1615 građana Rasinskog okruga, a kako je direktor Televizije Plus istakao, ovo je samo mali doprinos boljim uslovima za pacijente i zaposlene. Kao što vi znate, ovo je već druga akcija preko Televizije Plus koja mi kroz našu novogodišnju čestitku skupljamo jedan deo novca, odvajamo za humanitarne svrhe, tako da ovog puta smo se odlučili da to bude porodilište i da kroz ove dušeke zanovimo da uslovi budu što adekvatni za naše najmlađe članove, naše buduće sugrađane. Podsećanja radi, ovo nije prva donacija naše televizije. Prošle godine je sredstvima iz istog fonda belom tehnikom opremljen stan koji je dodeljen na korišćenje mladiću koji je izašao iz sistema socijalne zaštite. Vrednost današnje donacije je oko 60.000 dinara.
Alternativni centar za devojke nastavlja sa svojim redovnim aktivnostima i realizacijom projekta namenjenih za poboljšanje položaja mladih sa akcentom na devojke i žene. Tokom prethodnog perioda aktivistkinje Alternativnog centra za devojke kroz radionice skretale su pažnju srednjoškolcima na opasnost digitalnog nasilja i ove godine u 5 srednjih škola na teritoriji grada Kruševca nastavljaju razgovore na temu prevencije svih oblika nasilja sa akcentom na digitalno. Tako da ćemo napraviti neki raspored da do oktobra, imaćemo pauze najverovatnije tokom juna, jula i augusta, ali ćemo tako podeliti radionice da do juna jedan deo škola pređe tu obuku, odnosno učenici i učenice u tim srednjim školama i da nastavimo to od septembra do decembra. Najčešće jeste pitanje kako da prepoznaju, odnosno da li ono sa čime se oni suočavaju jeste neki oblik nasilja. Tako najčešće, na primjer, budu pitanja vezana za, sad imamo drugačije bezbednosne podešavanja na društvenim mrežama, tako da možemo da odredimo ko može da vidi ono što mi postavimo i ako nas je neko obeležio negde, da li možemo da kontrolišemo koliko ljudi to vidi i kome je to dostupno. Ranijih godina nisu bila moguća takva podešavanja, tako da je većini sve bilo dostupno. Ono što mi sad radimo sa mladima jeste da ih samo upoznamo sa tim da kada imaju uređaj u rukama, se detaljno upoznaju sa tim uređajem. Da samo misle o tome da nikom ne rade ono što oni ne bi volili da neko radi njima i da malo budu odgovorni pri deljenju informacija o sebi i o drugima. S tim da malo se suočimo sa tim da možda vode računa o informacijama koje dele o sebi i o sebi bliskim osobama, ali kada se radi o nekakvim, to sad nisu suparnici, nego tako, neki ljudi koji njima nisu mnogo dragi, onda su u stanju da urade neke loše stvari, da osmisle nekakve male osvete i tako. I mi u stvari kroz to povlačimo i sve druge oblike nasilja i objašnjavamo da sve to što se dešava u realnom životu, što u njihovom slučaju jeste vršnjačko nasilje, kada se koriste digitalna tehnologija, onda se odnosi na digitalno nasilje. Budi odgovoran prema sebi i svom okruženju i najpre sebe sam zaštiti od nasilja. Ponedeljak 26. februara u vremenu od 8.30 do 14.30 bez električne energije biće naseljeno mesto Globoder, trafostanica broj 4. Potrošači mogu dobiti sva obaveštenja pozivom dispečerskog centra elektrodistribucije Kruševac, pogon Trstenik, na broj telefona 711-363. Javno komunalno stambeno preduzeće Komstan Trstenik utvrdilo je sljedeći raspored očitavanja vodomera za mjesec februar 2018. godine. U periodu od 19. do 28. februara. Reon 1 Trstenik, Reon 2 Beljici, Reon 3 Čairi, Reon 4 Prnjavori Grabovac, Reon 5 Pejovac, Reon 6 Osaonica, Reon 8 Stopanja Bresno Polje Stari Trstenik. Reon 9, Počekovina, Lopaš, Gornji i Donji Ribnik. Stambene zgrade u periodu od 19. do 28. februara. Privreda, neprivreda i lokali u periodu od 19. do 27. februara. Prva petoletka 28. februara. Mole se korisnici da u navedenom periodu omoguće čitačima pristup vodomerima, kao i da vodomerno sklonište bude čisto i suvo, a vodomer zaštićen od mraza, toplote, dodira sa podzemnom i površinskom vodom, kao i od mehaničkog oštećenja. U nedelju se juga na oblačenje sa snegom, a sa severa jače zahlađenje. Temperatura u osetnijem padu i maksimalna će biti od -4 do 0 stepeni. Tokom vikenda će duvati pojačan vetar severnih pravaca. Početkom i sredinom sljedeće sedmice očekuju se ledeni dani sa snegom. Maksimalna temperatura kreteće se od -9 do -3. Duvaće pojačan istočni i jugoistočni vetar, u Košovskom području jak i sa olujnim udarima.
Utorak posle podne vetar u slabljenju i skretanju na zapadni, a u sredu na severni. Što se tiče biometeoroloških prilika, za subotu za većinu hronično obolelih biometeorološka situacija može imati relativno nepovoljan uticaj. Osobama sa kardiovaskularnim tegobama se savjetuje oprez. Od meteoropatskih reakcija mogući su glavobolja i poremećaj sna. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji, ostanite uz naš program.